U ime udruženih sindikata mogu reći da su većina naših zahtjeva ispunjena. Pregovarački tim udruženih sindikata je pokazao jednu zrelost, spremnost da rešava sistemske probleme koji su nagomilani u ministarstvu. Danas je učinjen jedan veliki korak gdje smo sa poslodavcom rešili niz bitnih pitanja koji do sada nisu bili rešeni. U narednom periodu očekuje nas i dalje saradnja, socijalni dijalog, učestali sastanci radnih grupa naših gdje ćemo da rešavamo pitanja u interesu svih zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mogu da napomenem da su skoro svi zahtjevi rešeni koji su mogli, odnosno svi su zahtjevi rešeni koji su mogli juče i danas da se reše. Imali smo 2 zahtjeva koje su ograničene rokom, to je do 20. jedan zahtjev i do 1. jula drugi zahtjev koji se nadamo da će biti rešeni. Samim tim smatramo da su prestali uslovi da sutra pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova da uđu u štrajk i da možemo da računamo da ćemo i ova 2 zahtjeva da rešimo u dogovorenom periodu. Naravno, mi kao sindikati uvijek smo raspoloženi da u interesu radnika da tražimo razgovor sa poslodavcem i uvijek ćemo se truditi i smatram da u budućnosti neće dolaziti do toga da predstavnici sindikata prete štrajkom ili nešto. Smatram da je od danas otvoren dijalog sa poslodavcem.